Uzvišeni Allah te baratala spominje nemoral u Kur'anu i spominje homoseksualizam. Pa kaže stvoritelj te baratala za nemoral: "Wala takrebu zina, innehu kane fahišeten wa makten wa sa'e sebila." Nemojte se, kaže, približavati nemoralu. To je ružan put. To je razvrat i ružan put. Nemojte mu se približavati. A kaže za homoseksualizam: "Ete tunel fahišete ma sebekakum biha min ahadin min al-alamin." Zar činite nemoral takve vrste da vas niko u tome pretekao nije? Posebno šta? Osuda. Dvije osude. Osuda za nemoral ove vrste, za homoseksualizam, puno teža od ove prve. Zato što je to je zaista, to je nemoral i gore od nemorala. To je nemoral na kvadrat.